Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gospa snježna, biskupija pored Knina, kompleks 5 crkvica, kralj Zvonimir, pustošenja, ratovi, oslobođenja, obnova, zavjetna crkva naše Gospe Svete Marije, Gospa Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta i naš Spasitelj Isus Krist.